Istraživanjem tržišta rada, rukovodstvo Građevinsko-geodetske škole Tuzla došlo je do ideje za uvođenjem dodatnih zanimanja u ovoj obrazovnoj ustanovi. Tako se posljednja dva mjeseca vode aktivnosti oko pripreme elaborata za dva nova zanimanja koja nedostaju u gradu Tuzla, Tuzlanskom kantonu i šire. Prije svega u saradnji sa švicarskom Polibao školom koja se isključivo bavi građevinskim stručnim zanimanjima, kreirali nastavni plan i program za novo zanimanje građevinske stručne škole koje će se zvati izolatir ovojnice objekta. 80% objekata u Tuzli, što stare, što novije izgradnje, ne zadovoljava kriterije, evropske kriterije kada je u pitanju toplotna izolacija, gdje mi vidimo šansu. Zamišljeno je da budući učenici koji se budu htjeli obučiti za izolatera ovojnica objekta, svoje znanje između ostalog steknu kroz saradnju sa građevinskim firmama, koje će također biti spremne i za stipendiranjem pomenutog kadra. Što se tiče nastavnog kadra, prvoj generaciji učenika edukaciju bi pružili profesori Polibao škole iz Švicarske. Ideja za drugo zanimanje potekla je od strane vijeća roditelja, a tiče se tehničara za scenografiju. Iako tržište rada pokazuje da su stručna zanimanja kada je u pitanju građevinska struka deficitarna, poražavajući podatak je da se u ovoj školskoj godini nijedan učenik nije opredijelio za zidara. Mi smo prošle godine, kao i ranije godina, planirali upis mješovitih odjeljenja. Zidar, keramičar, tesar, armirač, znači to su mješovita odjeljenja gdje smo planirali po 10 učenika. I to vidite, prošle godine jednostavno nije bilo interesovanja. Naredne godine će najvjerovatnije biti stipendiranje od strane građevinskih firmi u skladu sa svojim mogućnostima, a sve u cilju promocije dosadašnjih građevinskih zanimanja, a koja su tražena na tržištu rada.